Sedam kandidata za vede direktora uprave policije do večeras moraju proći intervju, a ukoliko pristanu i poligrafsko testiranje koje im je ponudio ministar unutrašnjih poslova. Odluka o izboru novog čelnika policije trebalo bi da bude donesena sutra na sjednici vlade. Bivšeg ministra ne bi začudilo i da ne bude. Žao mi je što je uprava policije negdje postala predmet političkog potkusurivanja, što ljudi koji su prvi na liniji fronta protiv organizovanih kriminalnih grupa su negdje u drugom planu u odnosu na političke borbe koje se u ovom trenutku vode. A borba za ovu funkciju, ali i bezbjednostni sektor, vodi se između PES-a i Demokrata, koji već duže ne mogu da se dogovore oko imena direktora, što će, smatraju neki poslanici, uticati i na odnose unutar parlamentarne većine. Očigledno je dakle, da se njihovi politički interesi u sektoru bezbjednosti ne poklapaju, tako da zbog toga i imamo ovakvu situaciju i svakako da očekujem da će izbor VD-a uticati dodatno na njihove, čini mi se, loše odnosi. Čujem, postoji neka i mogućnost da se izaberu dva VD-a direktora policije, da jedan bude iz onih redova koji preferira jedan koalicijni partner, da drugi bude iz redova koji preferira drugi koalicijni partner, pa možemo imati i dualizam u izboru VD-a direktora policije, onako nekad ličimo na zemlju bipolarnog poremećaja. Sam konkurs za vršioca dužnosti direktora uprave policije nezakonit je i pašće na sudu, smatra Knežević, čija partija ne podržava to rješenje. Upozorio sam ministra, premijera Spajića da ne radi to, saopštio sam mu da to može izazvati nove tenzije u bezbjednostnom sektoru i naravno između koalicionih partnera. Adžić smatra da se konkursom crpe kredibilni kadrovi. Što se tiče prijavljenih kandidata, možemo biti zadovoljni, ali sami proces pokazuje da to je na neki način trošenje svih onih profesionalaca i ljudi koji su zaista bili spremni da se uhvate u koštac sa svim problemima upravi policije, ali i organizovanim kriminalnim grupama. U PES-u i Demokratama nijesu htjeli pred našu kameru. Iz Evrope sad saopštenjem poručuju da je važno da se izabere kandidat koji nema partijsku pozadinu. A razriješeni direktor Zoran Brđanin saopštio je da je smjena nezakonita i najavio još jednu tužbu protiv vlade.